Poštovani, dobrodošli dakle u današnju lekciju, a to je dakle operacijski sistemi i krenut ćemo dakle sa načinima pokretanja računara. Dakle, računar se pokreće tipkom na uključivanje na kućištu računara ili recimo na laptopu. Na monitoru ću se dakle potom pojaviti nekoliko trenutaka slika radne površine operacijskog sistema. Dakle, to je tipka koja nam služi za uključivanje računara. Operacijski sistem je skup programa koji dakle, pokreće sve dijelove računara, nadzire njihov rad, korisnik omogućava rad sa računarom. Operacijske sisteme dijelimo na komercijalne i besplatne. Dakle, operacijski sistem spada u dio sistemskog softvera. Ako se sjetimo dakle, šta je hardware, šta je software, software smo dakle, rekli da su svi programski jezici i software da se dijeli na aplikativni, sistemski i dakle, GUI uređaje. Jedan od vrste sistemskog softvera jeste BIOS, operativni sistem i dakle, grafički korisnički interfejs. Dakle, u aplikativni softver smo dakle, nabrajali recimo programe za tekst i tako dalje. Ovdje recimo operacijski sistem ima sljedeću funkciju, korisnik, programi, operacijski sistem i strojna oprema. Komercijalni operacijski sistem, najpoznatiji komercijalni su Microsoft Windows i Mac operativni sistem OS X. Besplatan operacijski sistem, najpoznatiji besplatan operacijski sistem je Linux. Dakle, radna površina, desktop jeste područje zlasona monitora na kojem vidimo nakon uključivanja računara, jeste prijavljen na sistem. Pokrenuti programe u otvorene mape su vidljive na radnoj površini. Ikone su sličice koje označavaju datoteke, mape, programe ili prečice. Ikone prečica označavaju veze od određenih programa datoteka, mapa i uređaja. Mape služe za lakšu organizaciju datoteka na računaru. Operacijski sistemi mobilnih uređaja su Windows Phone, iOS, Apple Phone, Android operacijski sistem. Potom imamo dakle, iOS, Android, Windows Phone. Namjenski programi, nakon instalacije operacijskog sistema na računaru se nalaze neki programi koji imaju svoju posebnu namjenu, te programe nazivamo namjenski programi. U namjenske programe spadaju programi za pisanje teksta, oblikovanje slike, internetski preglednik, programi za prikaz videa, slušanje muzike, glazbe itd. Uz pomoć nastavnika, učitelja, učiteljice potražite na internetu svog dakle, stranice i laboratoriji program koji ćete koristiti za izradu umnih mentalnih mapa i digitalnih plakata. Istražite u paru mogućnost odabranog ili odabranih alata. U paru ili grupi istražite koje namjenske programe za pregled internetskih stranica pisanja teksta imaju računala ili digitalni uređaji. Učionci, napravite plan za izradu digitalnog plakata, umne mape o temi operacijskih sistemi, potom otvorite odabrane namjenske programe te napravite digitalni plakat i umnu mapu sa operacijskim sistemima. Sažetak. Operacijski sistem je skup programa koji pokreće sve dijelove računara, nadzire njegov rad i korisnik omogućava rad sa računarom. Tri vrste operacijskih sistema koji pokreću mobilne uređaje su iOS, Android, Windows Phone. Radna površina jeste područje na monitoru koju vidimo nakon uključivanja računara. Namjenski programi jesu programi koji imaju posebnu namjenu crtanje, pisanje i ponavljanje. Navedite neke komercijalne operacijske sisteme. Koji je operacijski sistem za računara potpuno besplatan? Navedi najčešće operacijske sisteme koje koristimo na mobilnim uređajima. Šta označavaju ikone prečaca? Navedi nekoliko namjenskih programa. Dakle, ako bismo sada vratili se u to, ovo je radna površina. Dakle, ovdje su tako naši folder direktoriji. Unutar dakle, na desku računara nalaze se neki programi. Recimo u ovom slučaju imamo CodeBox je dobar za programiranje, WinRAR je za raspakivanje, LibreOffice također u sebi sadrži zamjenu za MS Office, AutoCAD je odličan program za crtanje u mašinstvu, MATLAB je recimo program za inženjere, Excel je za tabločne proračune, Notepad je dobar također za pisanje HTML označnog jezika, potom Formula Equation, Power, Google je recimo internet pretraživač, također je i Mozilla internet pretraživač, a Godot je odličan prijem, odličan dakle za fiziku, odličan dakle alat, TinyCAD također kao i AutoCAD za mašinstvo i Microsoft Edge je također jedan od pretraživača koji dakle operativni sistem koristimo. Ovdje možemo dakle desnim klikom miša na Properties i dobit ćemo podatak dakle naš računar ima taj procesor, druge je generacije,
6 giga ima, dakle mama, 64 bitni i Windows aktivirani, Windows 10, dakle operacijski sistem koji trenutno imamo na računaru. To bi bilo sve što se tiče današnje lekcije.